Ne plašim se nikakvog haosa posle novog brojanja glasova. Biće onako kako zakon nalaže i kako su rekli građani, izjavio lider SNS-a Aleksandar Vučić u intervjuu za Informer. Svi koji su pokušali nasiljem da ugroze izborni proces i mešaju se u rad RIK-a, bit će predmet krivičnih prijava, izjavio ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Pravoslavni vernici obeležavaju Veliku subotu. Blagodatni oganj iz Jerusalima večera stiže u hram Svetog Save, gde će u ponoć biti služena vaskršnja liturgija. Premijer Srbije i lider SNS-a Aleksandar Vučić poručio je da se ne plaši nikakvog haosa posle novog brojanja glasova i naglasio da će biti onako kako zakon nalaže i onako kako su rekli građani. U intervju u Informeru on kaže da nikome neće dozvoliti da Srbiju gurne u haos zarad svojih sebičnih dnevnopolitičkih interesa, a da će na mržnju koju prema njemu pokazuju pojedini analitičari, novinari i njihovi politički favoriti odgovoriti otvaranjem fabrika, renoviranjem škola i bolnica, povećanjem BDP-a, a krajem godine i rastom plate i penzija. Komentarišući aktuelni rat za cenzus, u kome su funkcioneri koalicije Dveri DSS počeli čak i da tuku članove RIK-a, Vučić kaže da to da li je neko prešao ili nije prešao cenzus nije pitanje njegovih ili bilo čijih drugih želja. O tome ko je prešao, a ko nije prešao cenzus odlučuje RIK, strogo u skladu s glasovima koje je dao narod. Narod je nosilac suvereniteta, on je nama političarima dao svoje glasove, ističe Vučić. Što se tiče sastava nove vlade Srbije, Vučić kaže da će u svakom slučaju biti promjena i da će neki od dosadašnjih ministara ostati u novoj vladi, a neki neće. O tome s kim će ući u koaliciju na republičkom nivou kaže da još nije odlučio. Republička izborna komisija je na današnjoj sednici odbacila 8 prigovora podnetih zbog nepravilnosti prilikom glasanja na 14 biračkih mesta na vanrednim parlamentarnim izborima održanim 24. aprila u Srbiji. Prigovori su odbačeni zato što nisu podneti na vreme. Na današnjoj sednici odbijen je i predlog predstavnika Levice Srbije da na dnevnom redu te sednice bude i odlučivanje o ponovnom raspisivanju vanrednih parlamentarnih izbora zbog, kako je rečeno, krađe na izborima 24. aprila. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je danas da je policija u saradnji s tužilaštvom nastavila istragu tokom koje je saslušano više osoba koje su prisustovale incidentu u RIK-u. Stefanović je naveo da će biti saslušani i članovi komisije i dodao da će svi koji su pokušali nasiljem da ugroze izborni proces i mešaju se u rad RIK-a biti predmet krivičnih prijava. Stefanović je novinarima rekao i da je policija identifikovala lica koja su učestvovala u napadu na generalnog direktora fudbalskog kluba Partizan Miloša Vazuru pre dva dana ispred stadiona u Humskoj i da se za njima intenzivno traga. On je dodao da se nada da će napadači u narednih nekoliko dana biti privedeni pravdi. Govoreći o ubistvu pevačice Jelene Marjanović, ministar unutrašnjih poslova je rekao da se istraga o ovom zločinu intenzivno nastavlja, ističući da postoje kapaciteti da policija reši taj slučaj. Ogroman broj ljudi danonoćno radi na tome, rekao je Stefanović. Ministar je rekao i da će biti istražen slučaj rušenja objekata u delu Savamale. U Siriji je od ponoći na snazi američko-ruski sporazum o prekidu vatre na dva fronta u toj zemlji, severnoj Lataki i istočnoj Guti. On međutim ne obuhvata grad Alep gde se vode oštre borbe. Primirje će u zavisnosti od oblasti trajati od 24 do 72 sata. Ruska agencija TASS prenela je saopštenje komande sirijskih oružanih snaga da je režimom tišine, koji je od ponoći stupio na snagu, načinjen korak ka jačanju trenutno aktivnog primirja. Radio Slobodna Evropa podsjeća da je primirje između vladinih snaga i pobunjeničkih grupa stupilo na snagu 27. februara na inicijativu Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, ali je prekinuto posljednjih dana uz posebno intenzivne borbe u Alepu.
U glavnom gradu Kenije, Nairobiju, u ruševinama šestospratnice pronađeno je 7 tela nastradalih. 120 osoba je povređeno. Spasioci i dalje tragaju za više desetina ljudi koji su ostali zatrpani pod ruševinama. Sinoć je spaseno 3 dece i 1 odrasla osoba. Zgrada se srušila nakon nevišednevnih obilnih kiša i poplava. Pravoslavni hrišćani obeležavaju Veliku subotu, drugi dan Hristovog stradanja. Na poslednji dan nedelje stradanja i smrti vernici celivaju plaštanicu na Hristovom grobu, koja je na Veliki petak svečano izneta pred pravoslavne oltare. Večeras će blagodatni oganj drugi put stići iz Jerusalima u Srbiju, a njegovom dočeku ispred hrama Svetog Save prisustvovaće i predsednik Srbije Tomislav Nikolić, nakon čega sledi vaskršnja liturgija. Ponoćnom vaskršnjom liturgijom završavaju se dani žalosti i počinje praznik Vaskrsenja. Patrijarh Irinej s episkopima čestitao je vernicima predstojeći Vaskrs, poručivši da na ovaj sveti praznik saosećamo sa svim prognanim Srbima, posebno s onima na Kosovu i Metohiji, i da se, uprkos stradanjima, naš narod uvek obnavljao i dizao, nastavljajući da hoda putem Hristovim. U Srbiji sutra ujutru umereno oblačno, tokom dana na oblačenje s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Uveče i tokom noći očekuju se obilnije padavine. Duvaće umeren do pojačan jugoistočni vetar u Košovskom području, jak na jugu Banata, povremeno s olujnim udarima i preko 80 km na sat. Minimalna temperatura od 5 do 10, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena. U Beogradu sutra ujutru umereno oblačno, krajem dana i tokom noći s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Duvaće umeren do jak jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 10, maksimalna dnevna 20 stepeni.